Prema navedenim parametrima, gradu Pirotu stavljaju se na raspolaganju sredstva u iznosu od 2,5 miliona američkih dolara, odnosno 2 miliona 213 406 eura za realizaciju projektima u oblastima, pre svega putne infrastrukture. I ovdje će se, mi ćemo potpisati ovaj okvirni sporazum. Nadam se da će do kraja juna ili početkom jula da će se ti sporazumi zvanično u gradu Beogradu svečano uručiti. Onda će se osnovati jedna implementaciona jedinica za implementaciju ovih projekata. Mi ćemo kandidovati naše projekte. Kako se koji bude kandidovao, vjerojatno ćemo sa ministarstvom raspisivati i javne nabavke. I dakle, do kraja ove godine i sljedeće godine ćemo mi kandidovati projekte u vrednosti od 2,2 miliona eura. To je dodatan novac za naš budžet.